U stilu dolazećeg 8. marta Kulturni centar Zrenjanina pružit će Zrenjaninkama raznovrsan i bogat sadržaj u vidu koncerata na velikoj sceni. Na velikoj sceni Kulturnog centra Zrenjanina u četvrtak 7. marta održat će se koncert školskog benda Elektrotehničke i građevinske škole Nikola Tesla pod nazivom Strujni udar. Na koncertu pod nazivom Tesla ženama Zrenjanina iz benda poručuju da će publika uživati u zvucima melodije raznih žanrova i pozivaju Zrenjanince i Zrenjaninke da zajedno učestvuju u dočeku 8. marta, ali je zabava zagarantovana. Inače, koncert počinje, da podsjetimo, još jednom u četvrtak 7. marta u 19:00 na velikoj sceni Kulturnog centra Zrenjanina, a ulaz je slobodan. 8. marta u petak u 20:00 posjećamo Zrenjanince i Zrenjaninke koji su uspeli da rezervišu i dobiju karte, inače koje su bile besplatne za ovogodišnji prvi početni koncert Zrenjaninske filharmonije u ovom periodu povodom obeležavanja Međunarodnog dana žena. Kao što sam rekla, u petak 8. marta Zrenjaninska filharmonija održat će koncert pod nazivom Poklon damama. Kao solisti nastupit će Ana Aleksić Šajrer sopran i Stevan Karanac tenor, dok će orkestrom dirigovati maestro Mikica Jevtić. Grad Zrenjanin i Kulturni centar Zrenjanina pružit će i ove godine nezaboravni muzički užitak damama povodom 8. marta.